Osnovani su prije 32 godine, prošli su gotovo sva ratišta. Živote za Republiku Srpsku dao je 101 borac. Bili su najelitnija jedinica i uvijek tamo gdje najteže, boreći se časno i viteški. Njihov komandant Ljubiša Savić-Mauzer, kao i brojni među njima, ostaće zauvijek upamćeni. Oni su Garda Panteri. Za dosije govore o svom ratnom putu. Priču ima Sanja Trifković. Bili su tamo gdje drugi nisu mogli ili nisu smjeli. U svoje redove su birali najbolje od najboljih. Odlikovala ih je hrabrost, odvažnost. Nisu znali za strah. Bili su na najbitnijim ratištima. Na svakom od njih za Republiku Srpsku je život dao barem jedan borac. S razlogom su prozvani jednom od najelitnijih jedinica. Garda Panteri danas u narodu živo ugled jedne od najprkosnijih vojnih jedinica. Naša jedinica se malo više iscela u odnosu na druge, zbog naše velike vatrene moći, zbog naše efikasnosti, manevarskih mogućnosti, discipline i svega ostalog što je krasilo našu jedinicu. Vi znate da je ona formirana zvanično 2. maja, to jeste prije formiranja Vojske Republike Srpske. Formiranje Vojske Republike Srpske, naravno da je jedinica ušla u sastav Vojske Republike Srpske i ostala tokom čitavog rata. Kada je jedinica formirana prije 32 godine, formirana je po osnovu odredaba mirovnog sporazuma u Lisabonu, po kom je bilo predviđeno da svi narodi koji žive u Bosni i Hercegovini imaju svoje jedinice formirane po nacionalnom ključu. Tako je u Bijeljini formirana Srpska nacionalna garda sa Osenbjerni i Majevice pri štabu teritorijalne odbrane. U vrijeme formiranja bilo je zamišljeno da ta jedinica bude specijalna jedinica u teritorijalnoj odbrani koja bi bila angažovana na vojno-policijskim poslovima i na poslovima pružanja pomoći pri elementarnim nepogodama i kao antiteroristička jedinica. Međutim, propašću mirovnog sporazuma iz Lisabona, jedinica je vremenom prerasla u brigadu i ono sve ostalo je, znači, legenda i istorija. Imali su velike manevarske mogućnosti. Kada su to uslovi zahtijevali, mogli su da se modifikuju između motorizovane i mehanizovane jedinice. U roku od 24 časa mogli su da se prebace sa jednog fronta na drugi. Takvu mogućnost nije imala ni jedna jedinica vojske Republike Srpske, kažu gardisti Pantera. Mi smo imali takvu manevarsku mogućnost, to nije ni jedna jedinica u vojsci Republike Srpske imala, da smo mogli u roku 24 sata da se nađemo i na krajiškom i na hercegovačkom ratištu i na bilo kom dijelu. Znači, imali smo takvu veliku manevarsku mogućnost da smo baš mogli biti upotrebljeni u svaka doba, na svakom mjestu, tamo gdje je bilo najpotrebnije. Nema gdje nismo bili. Nismo bili samo u Hercegovini. Od Igmana, Podrinja, Posavne, Majevice, Ozrena, Kupresa, Novog grada, znači sve gdje je god bilo potrebno srpskom narodu, gdje je bio najviše ugrožen, tu smo išli. To su nam priznavali, znači, i naši protivnici, znači ljudi koji su bili na drugoj, da kažemo, neprijateljskoj strani, da je jedinica bila visoko mobilna i jedina u vojsci Republike Srpske i jedina od zaraćenih strana u BiH koja je mogla, znači, da se ukrca na prevozna sredstva i borbenu tehniku kojim raspolagala, pređe put od nekih 300 ili 500 km i da iz Marševskog se transformiše u borbeni poredak i krenje na izvršenje bilo kog zadatka. Po tome smo, znači, ostali upamćeni po svojoj onoj tehnici koju smo imali, znači, koja nam je pružala izuzetno veliku podršku u borbenim dejstvima. Panteri su prošli skoro sva ratišta. Među najtežima su bitke na koridoru i Smolući. Tada su pretrpjeli i najveće gubitke. Najteže nam je bilo, svi mislimo da je koridor i Smoluće za nas bilo najteže. Nama je bilo najteže posle Smoluće kad smo se vratili, kada nam je poginuo komandant brigade, kada nam je velike gubitke kad smo imali, kad smo u jednom danu po 6 ljudi poginuo nam 21. septembra 1992. godine. To nam je ovako otprilike ostalo najupečatljivije i najteži period u toku odbrane od Otačinskog rata. Nemjerljiv doprinos gardisti Pantera dali su i na ratištu u Brčkom, kada su stvoreni uslovi za proboj koridora. Odlaskom jedinice u Brčko stvoreni su uslovi za proboj koridora. Jer da nismo mi stigli u Brčko početkom maja 1992. godine, proboj koridora po Vojsku Republike Srpske bio bi mnogo skuplje plaćen životima njenih pripadnika. Međutim, ulaskom naših snaga u Brčko, žestokim borbama koje su u Brčkom vođene sa pripadnicima HVO-a i pripadnicima armije BiH, stvorili su uslove da se koridor probije u što kraćem roku. To je, mislim, naš veliki doprinos toj čitavoj operaciji i kasnije, znači, čitavom toku rata koji se odvijao u Brčkom i Posavini.
Poslije Brčkog za gardiste Pantera uslijedio je odlazak u Podrinje i grad Bratunac. U veoma složenim uslovima uspjeli su da učine velike pomake na ovom području. Koji se nalazio u vrlo teškoj situaciji jer su oružane formacije iz Srebrenice i drugih mjesta svakodnevno pritiskale snage Vojske Republike Srpske u tom gradu, tako da je se grad nalazio pred skorim padom. Ulaskom naše brigade u Bratunac krajem decembra 1992. godine mijenja se stanje na terenu i od jedne teške situacije počinjemo lagano da popravljamo stanje na bojištu, pomjerajući linije fronta od Bratunca, što je kasnije uslijedilo, to što je kasnije uslovilo spajanjem sa Zvornikom, Milićima i Vlasenicom. U težini borbenih dejstava i po značaju operacija koje su vođene bilo je u toku mjeseca juna i jula 1994. godine. Garda Panter je tada raspoređena na Ozren. U to vrijeme snage 3. korpusa armije Bosne i Hercegovine, znači muslimanske snage iz Zenice i drugih gradova, vršile su velika borbena dejstva u pravcu Vozuće, pokušavajući da spoje snage 3. korpusa iz Zenice i 2. korpusa iz Tuzle. Mi smo iz Bijeljine prebačeni na planinu Ozren pod komandu generala Momira Talića, koji je komandovao svim združenim snagama Vojske Republike Srpske i MUP-a Republike Srpske. I u jednoj uspješnoj kontrofanzivi uspjeli smo da odbacimo muslimanske snage od Vozuće i u bitci za kotu 715, zvanu Šujanac, uspjeli smo tada da zarobimo tenk od 3. oklopne brigade iz Zenice, čini mi se, ako se sjećam njenog naziva. I taj tenk je prevežen u Bijeljinu i bio je jedno vrijeme izložen ovdje u centru Bijeljine ispred zgrade današnje gradske uprave. Oktobar-novembar 1994. godine na Kupresu pripadnici Pantera odigrali su značajnu ulogu u očuvanju krajine. Na ofanzivu ovog puta 7. korpusa armije Bosne i Hercegovine, znači mi krenuli u kontraofanzivna dejstva, uspjeli da stabilizujemo linije fronta koje su bile počele da puštaju i da se lome. Borbe su uvođene skoro 2 mjeseca u vrlo teškim vremenskim i geografskim uslovima, jer u pojedinim slučajevima borbena dejstva su vođena na nadmorskoj visini iznad 1500 metara, znači u okolini Kupresa. Tu smo dali veliki doprinos očuvanju krajine i dalje prodora armije BiH prema Šipovu. Garda Panteri bila je i ostala prepoznatljiva po svojim komandantima, ali i vojnicima koji su krasili hrabrost, snaga i junaštvo. Pre svega Ljubiša Savić Mauzan, on je prvi osnivač. Po ulazku naše jedinice u sastav Vojske Republike Srpske na dužnost komandanta je postavljen Branko Pantelić. Nažalost, on nije dugo bio komandant, zbog njegove pogibije posle smo uvučeni na Majevici, na Panjiku 4. septembra. Posle toga je ponovo došao Ljubiša za komandanta, ja sam postavljen za načelnika štaba i bio sam sve do 10. jula 1995. godine. 10. jula je Ljubiša otišao zbog zdravstvenih razloga, ja sam preuzeo dužnost komandanta brigade i bio sam sve do 22. marta 1996. godine. A pre svega hrabrost, junaštvo. Znate kako kažu, mi smo kad smo formirali brigadu, birali smo sve najbolje i najčestitije ljude. Kažu u rat, kad se ide, dobar čovjek u miru je još bolji u ratu. Loš čovjek u miru u ratu bude još gori. Tako da imali smo mi neki naš specifikum koji je malo koja jedinica imala. Kroz jedinicu je prošao veliki broj vojnika. Nažalost, veliki broj njih se nikada nije vratio kući sa ratišta. Za Republiku Srpsku u kojoj danas živimo, iz Garde Panter i život je dao 101 borac. Danas, 32 godine poslije, dalje su ponosni na svoj ratni put, na bitke kojima su učestvovali, koje su vojevali i za to su i nagrađivani. Gdje god su dolazili, gardisti su dočekivani sa nadom i vjerom da će osloboditi i spasiti narod u ratnim područjima. Veliki broj ljudi, naših boraca, je poginuo u tim borbenim dejstvima. Jedinica je prepoznatljiva zato što smo i obilazili sve te teritorije. Gdje god smo dolazili, veoma se rado sjećam da nas je narod očekivao sa cvijećem, sa hranom, sa jelom, sa pićem itd. Nema teritorije Republike Srpske gdje nije poginao
barem jedan ili više boraca iz naše jedinice. Jedinica je bila operativna, manevarska i drago mi je da još uvijek postoje sjećanja na te ljude koji su bili u toj jedinici i nadam se da će tako ostati do vijeka. Najveći rezultati naše jedinice i svih ostalih jedinica, u stvari Vojske Republike Srpske, što mi danas živimo u Republici Srpskoj, i to je cilj koji smo mi ostvarili najveće. I većeg i svetijeg cilja nema. Da će Bog da sve ovo prođe kako treba i da mi ostanemo u našoj Republici Srpskoj, jer znamo kroz što smo prošli, koliko je života za ovu Republiku Srpsku ostavljeno. Građani Semberije, ali i cijele Republike Srpske, dobro pamte legendarnog Ljubišu Savića Mauzera, koji je u najtežim trenucima organizovao srpski narod u Semberiji, a Bijeljina je deblokirana u roku od 3 dana. Mauzer je prije 32 godine imao snage i hrabrosti da stane na čelo srpskog naroda, da ga organizuje kako bi se odbranio na prostoru Semberije. Ljubiša Savić je bio lider sa vizijom, kako u ratu, tako i u miru. Legendarni komandant Garde Panteri, osnivač i lider Demokratske stranke i načelnik Upravne policije Republike Srpske, ubijen je 7. juna 2000. godine u Bijeljini. Bio je i ostao ponos svih, kažu njegovi potomci. Od uvijek smo slušali da je jedinica Garda Panteri najelitnija jedinica koja je uvijek bila tamo gdje je najteže. S druge strane, svi mi smo posebno ponosni na to što su oni sve to vrijeme bili, borili se časno, viteški i na taj način su ostavili jednu vrstu moralnog kompasa za sve nas koji i danas se borimo. Srpski usud jeste da je borba neprestana. I danas kada su napadi na Republiku Srpsku veliki, kada su izazovi pred nama veliki, moramo ostati na tom putu sabornosti, moramo se viteški boriti da očuvamo miru, sve ono za što je 101 čovjek iz ove posebne jedinice dao svoj život. Preživjeli gardisti rado se sjećaju svojih saboraca i dana kada su zajedno, ne misleći ni na sopstveni život, imali zajednički cilj – spasiti živote svojih građana i donijeti slobodu Republici Srpskoj, kažu ponosno. Bilo je čast pripadnik naše jedinice. Mi smo se razlikovali u odnosu na druge jedinice koji smo stvarno imali disciplinu koju nije maltene ni jedna jedinica imala. Mi smo sve naše pripadnike koji su počinili neka krivična djela procesirali u toku rata. Tako da posle rata nismo imali ni jedne mrlje, niko nam nije mogao ni Hag, ni sud BiH, ni naši sudovi, bilo šta da pripišu da smo nešto učinili što nije po Ženevskoj konvenciji, što nije u pravilima Jovićama rata. Jedinica je brojala 1155 ljudi. Po formaciji je bila laka pješadijska brigada, ali je kroz nju prošlo oko 2500 ljudi. Od 101 poginulog život je izgubio jedan komandant brigade, 4 komandanta četa, 9 komandira vodova i 13 komandira odjeljenja i 74 vojnika. Ranjeno je 675 vojnika. Brigada je u toku rata 2 puta odlikovana ordenom Nemanjića 1993. godine za borbe kod Smoluće i Karađorđevom zvijezdom drugog reda 1995. godine za proširenje koridora.